Kapiten ekipe opštinskog odbora Crvenog krsta Istočna Iliđa Maja Đurković kaže da je na takmičenju bilo 22 poligona, 10 radnih te po 6 relaksacionih i zabavnih i da su zadovoljni ostvarenim rezultatom. Očekivali smo bar prvih 10 mjesta, međutim, kasnije kako smo uradili koji poligon, svaki je bio sve bolji i bolji, stvarno smo očekivali bar prvih 5. Međutim, isto ostale ekipe su dosta bile spremne, mi smo veoma zadovoljni našim 5. mjestom, jer prvi put nam je ipak na evropskom takmičenju, tako da smo baš prezadovoljni. Prvi put nam je da idemo na evropsko takmičenje. Do sada smo slušali iskustva ekipa. Sa ovim putem moram da pozdravim opštinu Stari grad Beograd koji su trostruki evropski prvaci, a samim tim Beograd kao Beograd je šesterostruki evropski prvak u prvoj pomoći. Oni su nam prenijeli iskustvo koliko je bilo to u mogućnosti, ali nije to dok sami ne osjeti na svojoj koži kako je i šta vas čeka tamo na evropskom takmičenju. Gradonačelnik Samardžija je ovim mladim ljudima iskazao poštovanje i zahvalnost za ono što čine na volonterskoj osnovi. Evo, iako je to amatirski pristup bio, ali je uneseno dosta profesionalizma da svako na svom poslu pokušava da slijedi ovakve primjere kao što su mladi Crvenog krsta Istočne Iliđe. U tom smislu, grad Istočno Sarajevo će im biti na raspolaganju i davat će podršku ne samo Crvenom krstu Iliđa, nego i drugim koji postižu dobre rezultate. Sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Istočne Iliđe Ranko Skakavac zahvalio je svima onima koji su pomogli ovoj ekipi da se što bolje spreme i postignu dobar rezultat na evropskom prvenstvu u nadi da će nastaviti sa nizanjem uspjeha.